السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahim. Obećani Mesija, alejsalam, je jednom prilikom spominjući žrtvovanje ashaba, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i njihov položaj i Allahove blagoslove koji su bili na njima, spominjući ovu stvar u jednom prilikom, obećani Mesija alejsalam kaže: Hazret Ebu Bekr radijallahu anhu je sve što je imao, svo svoje bogatstvo i imetak potrošio na Allahovom putu. I posvojio jednostavno život više skučenosti. Međutim, kao rezultat toga on ga je učinio kraljem cijele Arabije i kroz njegove ruke, kroz njega, on je oživio religiju islam i proširio religiju islam zapravo. I Allah mu je dao takve blagoslove koje niko nije mogao ne zamisliti. Tako da su ovi ljudi sa najvećim mogućim ljubavlju i ljubaznošću su se tako ponašali, to je primjer za sve ljude. Život ashaba je bio takav da od svih drugih poslanika, u životima poslanika ne možemo vidjeti primjere toga. On kaže, činjenica je da ukoliko osoba ne odbaci svoje želje i sebične ciljeve, on ne može se približiti Bogu, nego zapravo bude izgubljen u sebi. Sav sebični ego i želje, kad on sve to odbaci i ostavi ih, onda čovjek dolazi Allahu čistog srca, onda Allah dželešanhu sigurno daje čovjeku mnogo i Allah dželešanhu drži njegovu ruku. Međutim, uvjet je da čovjek treba da bude spreman da umre na Allahovom putu, jer Allah dželešanhu je taj jedini koji ostaje zauvijek, a svako će napustiti ovaj svijet i sve slave. I kaže, život je stvar koja će nestati, čovjek će nestati, neće ostati zauvijek. Međutim, ukus toga uživaju oni ljudi koji žive radi Allaha. I ovo je razlog da onaj ko je blizu Allahu dželešanuhu, Allah za njega na ovom svijetu proširi svoje prihvatanje i primanje. I ovo prihvatanje i primanje je za koje, na primjer kao što se svjetovni ljudi rade sve što mogu da dobiju neku titulu ili da budu na nekom uvaženom mjestu ili da imaju prisustvo im bude dato, prisustvo kralje, tako da dalje.
Međutim, ove stvari budu date samo onim ljudima, bude data slava i blizina Allahu koji radi Allaha dželešanu, koji su spremni da radi Allaha sve napuste. Ne samo što su spremni, nego zapravo oni napuste sve radi Boga. Svrha je da oni koji sve napuste radi Boga, bude im dato sve. Kad je sjetio obećan Mesija na tom skupu, kad je ovo rekao, u drugom navodu se u izvještaju ove riječi se tamo nalaze i kaže da radi svjetovnih vlada ako neko uradi nešto bude nagrađen za to. Normalno vidimo ove stvari da šta god dadnete i uradite nešto budete nagrađeni za to. I onaj ko sve dadne radi Allaha, zar onda ne treba da dobije nagradu za to? I on kaže, ljudi ne umru ukoliko ne dobiju mnogostruko onoga što su dali na Allahovom putu. Allah dželešanu ne ostaje dužan nikome. Međutim, ljudi koji uistinu znaju ove stvari, vrlo je mali broj, to je vrlo tužno. Slično tome, oni ljudi koji pokazuju ovako na ponašanje i stavi, vidimo da primjer ovakvih ljudi je vrlo iznenađujuće da vidimo primjer koji oni pokazuju. Duhovna moć časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila takva da on nije samo promijenio pravac kako su oni živjeli Arapi, nego je promijenio kompletno njihov pravac od ljubavi prema svijetu da steknu ljubav prema Allahu. I Allah im je dao takvu visinu i visoke položaje da čiji primjeri se ne mogu naći u svijetu. Hazret obećani Mesija alejhi selam, kako prelijepo je on dao ovaj primjer njihove visine. Kaže, njihov standard ljubavi, njihov standard žrtvovanja se ne može naći u životima prethodnih poslanika, nijedan takav primjer. Što se tiče sljedbenika poslanika. Šta je bila njihova slava, njihovo stanje? Njihovo stanje je bilo mnogo niže ostalih poslanika nego ashaba časnog poslanika. Njihovi ashabi su potpuno bili očišćeni od sebičnog ega i bili su čistog srca i potpuno predani Allahu. I samo su tražili Allahovo zadovoljstvo. I živjeli su svoj život samo za ovu svrhu. I kad je ovakvo stanje, onda Allah dželešanu također ih je blagoslovio. I onda ih je obilato blagoslovio. Bez ikakve granice. Mi vidimo ovo u životu ashaba. Neki od ashaba, ja ću predstaviti neke primjere iz života ovih ashaba. Kad su sebe počinili potpuno radi Allaha, kako je Allah blagoslovio i kakve primjere su oni pokazali. Hazret Ibad Bešer bio je Ansaris ashab. Sa skoro 35 godina je postao musliman i njegov ibadet i učenje časnog Kur'ana su bili tako u jednom događaju. Hazret Aša radijallahu anhu kaže u jednom hadisu, kaže jednu noć, neko je prenio, kada je Hazret Aša rekao, da jednu noć poslanik je ona ustala na taođu namaz i časni poslanik je slušao iz obližnje džamije učenje Kur'ana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vrlo rano ustajao. I časni poslanik je rekao, je li ovo ibad ko uči Kur'an? Hazret Aša kaže, ja sam onda rekla, izgleda da je njegov glas. Na to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu za nju i molio Allaha, o Allahu imaj milosti prema ibadu. Kako su bili sretni ovi ljudi? Ovi koji su
u toku ibadeta u noći i učili su časni Kur'an. Oni su tako provodili svoje noći i onda su postali primaoci, direktni primaoci dova časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Allah dželešanuhu i ove ljude koji ustaju rano ujutru i toku noći s ciljem da zadovolje Allaha, da dobiju njegove blagoslova, ljudi koji čine ibadet, oni su takvi ljudi i zbog ovog sna Hazreti Ibad je bio siguran zbog sna koji je imao da će sigurno dobiti položaj šehida. Hazreti Ebu Said Kudri kaže, Ibad mi je jednom kasnije rekao, ja sam u snu vidio kako nebo kao da su oblaci raspolovljeni i ja sam ustao gore i pridružio zajedno. I kaže, zbog ovog sna ja sam siguran da će, ako Bog da moj kraj, biti da postanem šehid, da ću biti ubijena u Medelegi. I ovaj san je bio ispunjen u vrijeme bitke i on se borio sa velikom hrabrošću i srčanostu. Kad se borio s neprijateljima, onda njegova grupa u kojoj su svi bili Ansar su dobili pobjedu. Međutim, on je tamo bio ubijen. Hazreti Zaid kaže, posle bitke mi smo vidjeli, nismo mogli prepoznati njegovo lice zbog rana od sablje. Samo sa jednog znaka njegovog tijela mi smo prepoznali da je to on. I onda Tarih nam te također rekao još jednom ashabu. Njegovo ime Haram bil Ilham. Ovaj mladi čovjek je poučavao časni Kur'an mlade ljude, omladinu, i također je bio na čelu služenja ashabima. Kad je delegacija iz Beni Amira došla, tražili do časnog poslanika i molili su ga da pošalje neke ljude da im pomognu u širenju poruke Islama i da budu u stanju da saznaju o Islamu i da, kaže, naši ljudi onda uđu u Islam, tako su rekli. Njihova namjera u to vrijeme bila loša, međutim oni su ovo tražili od časnog poslanika, oni nisu bili pouzdani ljudi. Iz tog razloga časni poslanik je rekao, ja se bojim vas, ljudi. Možda će vaši ljudi nanijeti neku štetu i povredu o ljudima koje ja pošaljem. Na to su oni rekli. Njihov neki čovjek, predsjednik je došao, nije primio Islam, kaže, ja preuzmem odgovornost. I rekao, on će biti pod mojom zaštitom i brigom. Časni poslanik je poslao delegaciju ovim ljudima. Haram bil Enham je bio u toj grupi. Kad je ova delegacija tamo stigla, Hazreti Haram je sumnjao da nešto tamo nije u redu, da je to pogrešno nešto, i da namjera ovih ljudi nije dobra. Tako da je rekao svojim ashabima, mi treba da poduzmemo neke mjere i oprez i ne trebamo ih sve okupiti zajedno, ili da oni ne trebaju biti zajedno svi, nego kaže, mogu nas sve zarobiti i povrijediti nas. Ja ću ići tamo sa jednim ashabom, ako nas budu lijepo tretirali, vi onda možete doći kasnije, to je bio dogovor. Ako nam oni nanesu neku povredu, onda vi možete odlučiti u skladu sa situacijom kako ćete odluku donijeti, hoćete li se vratiti natrag ili ćete se boriti sa njima ili ćete ostati. Vi ćete trebati donijeti onda odluku u tom slučaju. Tako kad je Haram bil Enham i njegovi ashabi, kad su otišli tamo tim ljudima, onda je vođa ove grupe pokazao na nekog i on je od traga napao Al-Ihrama i iz njegovog vrata je pljusnula čitava lokova krvi i on je uzeo krvi u svoju ruku, ovaj ubica, i rekao,
tako mi Boga Kjabe, ja sam bio, on je rekao, prije nego što je bio ubijen, to rekao, tako mi Boga Kjabe, ja sam uspio, znači stekao sam život šehida. Oni su onda kasnije napali sve ljude, i 17 ih je bilo i sve su ih postepeno ubili. Kad su ovi ljudi tako divljački ubili ove ashabe, oni su u vrijeme molili o Allahu, primi naše žrtve i da čovjek sazna o našem stanju, da časni poslanik sazna o našem stanju, jer za nas nema potrebe da damo obavještenje. Tako da je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Džibrail mu je došao i prenio selam svih ovih ashaba i rekao časnom poslaniku detalje o njihovoj situaciji. Časni poslanik je obavijestio ostale ashabe da su svi ovi ljudi bili ubijeni. 17 ashaba, kao što sam rekao. I časni poslanik je bio izuzetno povrijeđen i ranjen zbog ubistva ovih ljudi. I on je molio protiv svih ovih plemena koji su to počinili, molio Allaha. Ovi ljudi koji su počinili ova zvjerstva, ti im Allahu kazni, ti ih kazni. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je proglasio da su ovi šehidi bili velikog položaja. Zatim Mesih alejhi selam kaže ova njihova ljubav i naklonost njihovo žrtvovanje radi religije. Spominjući ovo, on je na jednom mjestu rekao, njihova ljubav je bila takva stvar koja osposobljava čovjeku da radi sve što hoće. Ako je neko u ljubavi prema nekoj osobi, onda za tog voljenog on čini sve moguće. Imamo jedan primjer svjetovnih ljudi. Jedna žena je postala naklonjena nekom čovjeku, dopadao joj se. I oni su je udaljavali od tog i oni su je tukli, međutim ona je ipak ostala naklonjena, ona je insistirala. Kad su sva ova mučenja, kad je to podnijela, ove kušnje i teškoće, kad je sve to prošla, rekla je, meni je draga ova patnja. Zamislite onda osobu koja je u ljubavi prema Allahu dželešanuhu i koja je spreman da položi svoj život radi Allaha. Tako, ako dođe pod prijetnju i kaznu Allahovu, oni onda nije briga nego uživaju u tome. Ashabi, da Allah bude zadovoljan sa njima, pogledajte na njihovo stanje. Kakva vrsta zvjerstava su počinjeni prema njima i oni su podnosili jako mnogo teškoća, ne samo muškarci nego žene također. Kad vidimo to, zapravo nam se koža diže koža naježi. Ako su oni mekanlije, da su to s nekim drugim ljudima, ali odnos tratirali bi ih lijepo, da su mekanlije imali odnos s nekim drugim ljudima. Šta je sposobilo ove ljude da budu čvrsti u svim tim patnjama, to je njihovo zadovoljstvo. A zadovoljstvo je došlo iz njihovog tog stanja, uvjerenja i te ljubavi. I navodeći ovaj primjer, kaže u pogledu jednog ashaba, kad su mu ruke bile odsječene, on je rekao, ja ću uzeti abdest. Kad mu je glava bila odsječena, on je rekao, ja ću činiti seđdu. Dok je to govorio, umro je. U to vrijeme je molio Allaha obavijesti časnog poslanika o mom stanju. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio je u to vrijeme u Medini. Džibrail mu je došao i rekao, assalamu alejkum. Poslanik je rekao, alejkum assalam. I časni poslanik je obaviješten o ovom događaju i rekao je poslije ovog ukusa i užitka koju osoba primi poslije na ljubavi prema Allahu dželešanu, onda je on spreman da bude skršen kao mali insekt, kao što su ashabi rekli, kao što taj ashab rekao, u ime gospodara Boga Kjabe, ja sam bio uspješan, ja sam ostvario svoj cilj, dakle postao sam šehid, ovaj prethodni ashab. Dakle, sve su teškoće ču, međutim, za muslimana je to sve lako.
Međutim, vjernik je uvijek spreman da bude ubijen. I ako je nekome rečeno ili postani kršćanin ili ćeš biti ubijen, onda trebate vidjeti kolika je odluka te osobe. Je li spreman da položi svoj život ili želi postati kršćanin. Ako dadne prednost smrti, onda je on istinski vjernik. Dakle, ukratko, ove kušnje koji podnose vjernici, u tome ima ukus. Razmislite o tome, razmislite o ovim stvarima. Ako ove muke nisu bile pune radosti, kako su onda ovi ashabi bili spremni i kako su mogli tolerirati ovako dug period mučenja i proganjanja. Ovi primjeri ashaba koji su ovdje dati, u tome je primjer da kako je časni poslanik ubrizgao takav duh u njih, da u vrijeme smrti oni su govorili: tako mi imena gospodara Kjabe, ja sam bio uspješan da budem ubijen na Allahovom putu. Znači, ovo su bili ljudi koji su bili vrlo pobožni, činili su dobra djela. Onda oni su bili podvrgnuti svim mogućim proganjanjima i mukama. Onda, radi religije, one su dali žrtve, podnijeli sve žrtve. A ne da su oni sami postali progonitelji kao što neki ljudi počnu to da rade i počnu mučiti druge ljude i kažu mi ćemo ići u džennet. Ovi ljudi nisu bili takvi. Oni su uvijek se borili protiv nepravde. Oni nisu širili nepravdu. I onda Hazret Abdullah bin Amr, on je također bio ansari ashab, o njemu je spomenuto da kad je išao u bitku na Uhudu, on je rekao svom sinu: ja ću biti ubijen, postaću šehid prije drugih ljudi, vjerovatno mu je Allah najavio usnu, i rekao: posle moje smrti treba da paziš na svoje sestre. Znači na njegove kćeri. I rekao je: ja sam uzeo određeni zajam od Jevreja, tako da treba da platiš taj zajam od hurmi iz bašte koje imam. Ovo je bila njihova ljubav prema Allahu, njihova bogobojaznost i čistoća i ispunjavanja dužnosti prema drugim ljudima. Ovo je bio njihov standard koji su oni pokazali. On je išao u bitku, a nije se borio o svom vladinom sigurnosti i životu, nego je bio zadovoljan i sretan. I sam išao: ja idem da budem od onih ljudi koji će prvi biti ubijen i postaću šehid od svih drugih ashaba. On se nije bojao stvari da kaže: ja imam odrasle kćeri, ja treba da ispunim dužnosti u pogledu njih vezano za njih. U pogledu tog treba da se oslonimo na Allah, i on se oslonio na Allaha i onda je savjetovao svog sina i rekao: ti treba sada da budi sada starješina porodice i ti treba da ispuniš ove dužnosti i da povedeš brigu o svojim sestrama. U pogledu zajma, on je rekao: ja sam pozajmio neke pare od Jevreja. Ja ne tražim od tebe da ti platiš taj dug, nego ako Bog da inšala, od prihoda iz bašte bit će napravljen aranžman i ti samo plati od tog iznosa. Ja ti ovo govorim kao da preuzmeš odgovornost. Otac je rekao sinu, jer Allahova je naredba da je vrlo važno otplatiti zajem. Poslije toga onda ćeš ti biti primaoc mog nasljedstva koji ti pripada od bašte vjerovanja. Hazreti Abdullahovo ubijstvo, kako je Allah dželešanuhu blagoslovio ovo ubijstvo ovog šehida. Spomenuto je da je sin Hazreti Abdullaha, kad mu je sin bio vrlo tužan, časni poslanik nakon izravanja saučešća rekao je: ja želim da ti kažem nešto što će ti biti vrlo drago i ugodno. Rekao je: Allah dželešanuhu tražio od tvog oca da sjedi pred Allaha nego što je postao šehid, i Allah mu je rekao: reci želju, ja ću to ispuniti. Hazreti Abdullah je molio Allaha i rekao: o moj gospodaru, moj Allahu, ja nisam ispunio dužnost pokornosti, kako onda mogu iznijeti tebi želju? Tako, standard žrtvovanja je
Uprko što se žrtvovao, on je rekao, ja nisam ispunio svoju dužnost pokornosti tebi, podložnosti tebi. Kako je onda moguće da ja izrazim onda svoju želju? Ja samo želim tvoju milost i oprost. I onda je rekao, ako me pitaš za želju, moja želja je da me pošalješ natrag ponovo u život, da onda ponovo se borim sa ashabima i da ponovo budem ubijen, da postanem šahid. Allah Đelešanhu je rekao, ja sam već odredio da osoba koja jednom umre ne vraća se drugi put u ovaj život, tako da ova želja ne može biti ispunjena. Druga stvar, Allah čini sve što hoće i taj položaj šehida će ti biti podaren. Drugi ashab, Amir bin Džemu, još jedan ashab, njegov osjećaj za žrtvovanjem i za da postane šehid su također zabilježeni. Međutim, zbog imaju problema sa stopalima i uvijek je hodao s teškoćom, teško je hodao, zato što je bio invalid. U jednoj bitci njegova djeca ga nisu uključila u bitku kad je bila prilika na Uhudu i svi su napali i došli su nevjernici da napadnu muslimane. On je tražio od svog sina i rekao, radi šta hoćeš, ali ja neću s tobom žaliti, da se moram pridružiti ovoj bitci. Onda on je otišao pred časnog poslanika i rekao, moja djeca zbog problema, zbog mojih stopala, oni su mene zaustavili da učestvujem u ratu. Međutim, ja želim da se pridružim s tobom u ovom džihadu. I Allahovom milošću ja želim da Allah ispuni moju želju da budem u stanju da postanem šehid. I zbog mojih stopala ja ću ići u džennet ako bude. Časni poslanik je rekao, ovaj džihad nije obavezan zato što ti invalid, ali ako to toliko želiš, onda se možeš pridružiti. Onda je on rekao svojim sinovima da mu dozvoli da se pridruži. Hazreti Amr se pridružio skupa sa drugim ashabima i molio je Allaha da mu dadne položaj šehida. I ova njegova želja je bila ispunjena i datim položaj šehida, bio je ubijen na bojnom polju. Ovo su bili ljudi koji su bili izuzetno napred u svom uvjerenju i vjerovanju. Uzmite bilo koji događaj, bilo kojeg poslanika, njihova predanost i njihova odanost i radi Allaha, oni su davali svoje živote i imali posebnu želju. Svaki put, svi su oni bili spremni da dadu svoj život. Sad Ebu Talha je bio još jedan ashab koji je bio vrlo popularan zato što je bio dobar strelac. U bitci na Bedru, u toku ove bitke on je pokazao veličanstven primjer i uspjeh i veliku demonstraciju svoje sposobnosti. Pokazao je svoju sposobnost. Pošto je bio vrlo vješt u korištenju strele i da nacilja metu, tako u bitci na Uhudu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je imao čast da stoji kao štit ispred časnog poslanika. Hazreti Talha je stavio svoje ruke ispred lica časnog poslanika i ovo je bio Ensari Ebu Talha. I ovaj čovjek također, ova osoba također, imao je čast da pokaže svoju hrabrost i srčanost pred časnim poslanikom bez ikakvog straha. On je stajao na najopasnijim mjestima, tačkama i on je obavljao ove stvari, štitio časnog poslanika. I neprijatelji koji su htjeli da do kraja unište islam, on je smatrao da treba da se s njima lično suoči, da se baš s njima suoči. Tako u svijetu, da bude utemeljen osnovan mir u svijetu. I radi činjenja nepravdi, ovi ljudi su se borili protiv činjenja nepravde i muslimani se odgovarali na to činjenje nepravde. I oni nisu pokazivali nikakvu kukavičluk u to vrijeme, nego su se borili hrabro s ciljem da steknu Allahove blagoslove.
Oni su koristili sve svoje mogućnosti i sposobnosti na ovom putu. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže od Allaha dželešanuhu izgleda da sve što je njegova volja, to će se dogoditi. I Allah dželešanuhu kaže, ako budete išli mojim putem, na moj put, vi ćete tu naći da ćete dobiti jako mnogo blagoslova. I oni koji pate na tom putu, Allah je sa njima. Ako je osoba bolesna, onda će njegova bolest proći. Pogledajte, na primjer, ovih ashaba. Primjer ovih ashaba su takvi da uvijek predstavljaju dobar moral. Oni su davali svoje živote kao koze i njihov primjer je takav kao što je i sistem poslanstva, kao što je bilo od vremena Adama. Nama je rečeno i te su stvari zabilježene u historiji i istorija svih religija kaže to. Međutim, ashabi časnog poslanika su to pokazali vrlo briljantno i na vrlo svijetao način. I oni ne samo da su to pokazali, nego su to pokazali na vrlo svijetao riječ i oni su pokazali da je to istina i odanost. I da ne pišemo Hazreti Isa, čak Hazreti Musa alejhiselam. Jedan ashab Hazreti Isa je uzeo 30 rupija i izdao svog učitelja. I neki od njih su sumnjali, sledbenici Hazreti Musa su sumnjali u njega i tražili su da im bude hrana spuštena od Boga pred njih. Ovo ukazuje na to da prije nego što je hrana bila spuštena, njihovo stanje je bilo nije bilo stanje vjere, nego način života kako su oni vodili svoj život u poređenju sa ashabima časnog poslanika. Život kako su oni vodili, to je bilo jedinstveno i neuporedivo. I vrlo čestit, valjan život su vodili. I cijela grupa ashaba su bili takvi da njihova srca, svi njih, bilo ispunjeno uvjerenjem i vjerovanjem. Kad postoji vjerovanje, prije svega ljudi budu naklonjeni da daju svoj imetak i kad se vjera uveća, onda oni postaju takvi vjernici koji su spremni da polože svoje živote. I ovo je zbog duhovne moći časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ova strast i ljubav je stalno rasla kod ashaba. Dakle, u pogledu ovih ashaba, u njihovoj dnevnoj praksi i svakodnevnim događanjima, u njihovoj ljubavi prema časnom poslaniku, svuda se mogla vidjeti ta manifestacija toga i oni su uvijek nastojali da budu u stanju, da imaju priliku neku da pokažu svoju ljubav prema časnom poslaniku. U pogledu jednog ashaba spomenuto je da je uvijek nastojao da nađe priliku u običnim danima, u običnom životu, da bude u stanju da pokaže svoju odanost i predanost časnom poslaniku. U jednom hadisu je spomenuto kako je on jednom poslao neku hranu svježe napravljenu i poslao je časnom poslaniku. Kad se ova osoba po kojoj on poslao vratila se, on je pitao osobu je li časni poslanik nešto rekao. Ovaj čovjek je kazao da je časni poslanik rekao, Džabir je si donio malo mesa. Na to je Hazret Abdullah rekao, bin Amer rekao, moj gospodar, moj učitelj, treba meso. On je odmah zaklao kozu, ispekao meso i poslao časnom poslaniku. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je blagoslovio cijelu familiju svojom dovom i na to su ashabi na početku oni su se suočili sa teškoćom da prenose poruku islama svojim rodbinom i porodicama i imali su neki teškoća ako su neke familije primili islam, ostali su i mučili ili mučili njih zato što su primili islam i tako dalje. Hazreti Džamu kaže da njegov sin primio islam prije njega i otac je bio idolopoklonik
i s ciljem da prenese poruku islamu, nije bilo drugog načina jer on nije bio voljan da išta sasluša i primi. Tako da je sin našao svoj način i veliki jedan kip koji je bio ukrašen u kući, on je uzeo taj kip i bacio ga u smeće u toku noći. Kad je Amir bin Džamu tragao za tim kipom i našao ga i vratio ga natrag, sa velikom ljutnjom, bio je jako ljut i rekao je, ako iznađem ko je ovako postupio prema mom kipu, ja ću ga jako kazniti. Narednog dana sin je uradio isto to i taj kip isto bacio i ponovo njegov otac ga je našao tu i tamo. Tako konačno Hazreti Amr je očistio taj svoj kip i ukrasio ga i skupa uz kip stavio svoju sablju i rekao kipu, ja ne znam ko ovo sve radi tebi, ali sada ja stavljam sablju s tobom, tako ako neko dođe i postupa prema tebi loše, onda upotrijebio ovu sablju. Ponovo je onda došao i ujutru vidio da kip je nestao, ponovo je našao ga na smetlištu i onda je počeo razmišljati i rekao, kip koji ja smatram da je Bog nema čak hrabrosti da uprkos što sam mu dao sablju da mu bude dostupno, on nije mogao da se odbrani. Kako će onda mene zaštititi? Obraćajući se kipu, rekao je, da si ti Bog, onda ne bi bio bačen na smetlište. Ja vjerujem u Allaha i obožavam Allaha koji uvijek obezbjeđuje sve stvari, tako da je prihvatio islam. Tako među Ansarima, on je bio zadnja osoba među Ansarima. Amir bin Džamal bio je zadnji koji je prihvatio islam. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, njegov stil i njegova naklonost i ljubav prema ashabima, kako on to izražavao, zbog njegove duhovne moći, ovi ljudi su bili u stanju da osnuju vezu sa Allahom dželešanu i Allah dželešanuhu je također blagoslovio direktno ove ljude. Ili kroz časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, neki blagoslovi su im dati. Ovo je također spomenuto i ovo također pokazuje visoki položaj ashaba. Bini bil i Kam, on se također uživa poseban položaj. U Buhari knjizi hadisa je spomenuto da je jedan put časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao, Allah dželešanhu mi je naredio i rekao, uči mi časni Kur'an. I časni poslanik je rekao, Allah dželešanhu je tražio od mene da mu ja učim Kur'an. I on je pitao, je li Allah izgovorio moje ime? Allah, koji je gospodar svih svjetova i svemira, je li on spomenuo moje ime? Časni poslanik je izgovorio tvoje ime i kaže Ubeyn bin Kab. U to vrijeme on je postao vrlo emotivan. U svakom slučaju, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučuje nekoliko ajeta i ta sura s kojim su oni došli, oni to proučuju. Kad je bin i Kab kasnije upitan, nekoga je pitao, ti si bio vrlo tog dana sretan i zadovoljan. On je rekao, kad je Allah dželešanuhu je rekao, kad budete spomenjali, sjetili se Allahovi blagoslova, budete sretni onda. Hazret bin Ikab jednom prilikom, časni poslanik ga je pitao, ja sam spomenuo ovaj događaj prije 2-3 sedmice, koji je ajet, Huzur kaže, ja sam to spomenuo, ovaj pitao koji je ajet časnog Kur'ana koji je najveći od svih ajeta. On je rekao, prvo Allah i njegov poslanik znaju najbolje. Kad je časni poslanik insistirao, dakle časni poslanik je pitao ovoga ashaba, onda je rekao ajetu kursi kul huvallahu, što Huzur kaže, ja sam prije neko vrijeme unazad to rekao i govorio o tome.
Onda časni poslanik izrazio veliko zadovoljstvo na to i rekao: o Ubej, Allah dželešanuhu da blagoslovi tvoje znanje. Sigurno je ajet u Kursiju najveći ajet časnog Kurana. Prema jednom hadisu kaže da je te godine časni poslanik umro i on je cijeli Kur'an ponovio 2 puta sa Hazreti Džebrailom. Cijeli Kur'an. I Hazreti Džebrail je dolazio i poučavao ga časnom Kur'anu i Hazreti Ibrahim je dolazio i poučavao časni Kur'an i ovi ashabi su postigli visoki položaj. Hazreti Mesih Maud alejhi selam o njima kaže: kao što je pa napredak postepen, zato je i napredak ashaba bio vrlo postepen. I kaže, gledajući na primjer ashaba, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da oni dostignu najviši stepen napretka. Međutim, napredak je bio ograničen do određenog stepena, tako da ashabi su našli ono što nisu našli u cijelom svijetu i oni su vidjeli ono što drugi ljudi nisu bili u stanju da vide. Obećani Mesija alejhi selam jednom prilikom u pogledu ashaba kaže: ako pogledate na vrijeme ashaba časnog poslanika, ovi ljudi su vrlo jednostavni bili i vrlo skromni. Baš kao što za kuhanje posuda kad je očišćena postaje sjajna, tako su bila srca ovih ashaba. Oni su bili svijetli, oni su imali svjetlo znanja, a svjetovne stvari nisu bile prisutne kod njih, oni su potpuno bili udaljeni od toga. U prevodu ovo kaže: osoba koja očisti svoje srce je uspješna. Oni su takvi bili. Oni su pokazali sve na ovaj način. Oni su okrenuli svoja lica od pripisivanja drugova Allahu ili obožavanja kipova ili od obožavanja ljudi. I da hvalite neke ljude i da molite od drugih ljudi također pripada u kategoriju. Oni su krenuli da sve lice od svega ovoga i sve želje u svjetovne je bila potpuno izbačena iz njih srca. Oni su bili Allahu tako predani i vjerni. I svaki od njih bio kao Ibrahim. I on kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao tijelo, a njegovi ashabi su kao njegovi udovi, djedovi tijela. Da nas Allah dželešanu osposobi u istinskom smislu da prepoznamo položaj ashaba poslanika i također da slijedimo primjere njihove i osposobi nas da uvećamo našu odanost i predanost. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.